Dobroveče, uvaženi gledalci. Pratite drugi dnevni gradske radiotelevizije. Slijede vijesti dana. Crna Gora slavi dan nezavisnosti. Vlast i opozicija različito o učincima od 2006. iz vlade uvjeravaju da je Crna Gora spremna za ključne korake ka evropskoj budućnosti. Predsjednica Skupštine glavnog grada Jelena Borovinić-Bojović očekuje nastavak sjednice gradskog parlamenta 27. maja. Tvrdi da u Podgorici nema krize vlasti i da bi prijevremeni izbori bili izdaja birača. Radio televizija Podgorica, prema podacima Crnogorskog telekoma, najgledaniji lokalni javni emiter u aprilu. Uredništvo Gradske najavljuje novu programsku šemu od septembra i više sadržaja. Milenko Lajinović, prvi crnogorski stomatolog i oralni hirurg, pacijente u Podgorici liječio kao dječak, a sada sa 95 godina, kaže, i dalje istražuje stomatologiju. Izložba Život na Crnogorskom dvoru pokazuje život dinastije Petrović-Njegoš, jedne od najznačajnijih u crnogorskoj istoriji. Crna Gora proslavlja Dan nezavisnosti. Podsjetimo, država je obnovila nezavisnost na referendumu održanom 21. maja 2006. kada je za samostalnost glasalo 55,5% građana, a za ostanak u zajednici sa Srbijom 44,5%. Dan nezavisnosti čestitali su brojni zvaničnici i političari. A poslanici vlasti i opozicije gledaju različito na mnoga dešavanja u Crnoj Gori. Izuzetak nije ni 21. maj, odnosno 18 godina od obnove nezavisnosti. Dok iz aktuelne vlasti kažu da je nakon 2020. došlo do određenih pomaka, iz opozicije tvrde da se Crna Gora vratila nekoliko koraka unazad. Dan nezavisnosti dočekujemo u korektnoj atmosferi, smatraju predstavnici vlasti, a država se, kažu, još uvijek nalazi u fazi izgradnje. Mislim da smo kao društvo bolji. Naravno, imamo još dosta toga da ispravimo. Mislim da imamo taj generacijski izazov, a to je da u našem društvu iskorijenimo korupciju, pogotovo onu na visokom nivou, organizovani kriminal. To su one teme koje najviše pogađaju naše društvo. Mislim da nam je standard malo bolji nego što je bio ranije i da je veća svijest o tome da treba raditi upravo na životnom standardu. Poslanica Nove srpske demokratije Simonida Kordić kaže da ove godine sa jednim velikim stepenom sigurnosti možemo reći da su učinjeni određeni napreci u demokratizaciji Crne Gore i izgradnji institucija i da je za to zaslužna promjena vlasti 2020. Mi smo danas u situaciji da izlazimo iz onog famoznog BD stanja u sudstvu, da imamo kompletirane institucije i da smo otvorili određene procese vezane za možda po najveću pošast koja je teretila Crnu Goru u prethodnom periodu, a to je organizovani kriminal i njegova sprega, nažalost, sa pojedinim centrima u državnim strukturama. I dok iz vlasti kažu da je napredak države krenuo uzlaznom putanjom tek nakon 2020. iz opozicije tvrde da se Crna Gora ipak vratila nekoliko koraka unazad. Crnogorsko društvo i dalje je nakon svega, iako su ove distance, to zaista izgleda nevjerovatno, prilično podijeljeno društvo. Dolaskom određenih struktura su se te teme ponovo vratile kao primarne kroz dnevno-politička dešavanja i sa druge strane posjetio bih na još jedan detalj, da vi danas u okviru vlade Crne Gore i nove parlamentarne većine gotovo da nemate ljudi koji su učestvovali u procesu obnove crnogorske nezavisnosti ili koji su u tom trenutku bili za obnovu crnogorske nezavisnosti. Poslanik SDA Branislav Nenezić je istog stava kao i Anđušić jer opominje da se nakon 18 godina od referenduma kao društvo bavimo pitanjima koja nas dijele. Kako u državnoj upravi, tako i nažalost i među građanima, i to je nešto što ako zaista mislimo da Crna Gora krene nekim boljim europskim putem, trebamo što prije da iskorijenimo, ali nažalost trenutno nisam preveliki optimista po tom pitanju. Prostora za dalji razvoj ima, ali ono u čemu su naši sagovornici, poslanici i vlasti i opozicije saglasni, jeste da Crna Gora treba da iskoristi ovaj trenutak i što prije postane članica Evropske unije.
18 godina nakon obnove nezavisnosti Crna Gora je spremna da napravi ključne korake ka evropskoj budućnosti, ističu sagovornici gradskog portala. Uz podsjećanje da je prethodnih mjeseci puno urađeno da se odblokira proces integracija, ističu da je Crnoj Gori mjesto u Evropskoj uniji i da je na vladi odgovornost da to obezbijedi. Ključni cilj aktuelne vlade je da Crna Gora do 2028. postane članica Evropske unije, kaže za gradski portal ministarka evropskih poslova Majda Gorčević. Suština procesa nije u datumu, nego u činjenici da mi kao država kandidat budemo spremni za članstvo u Evropskoj uniji. Ključni cilj ove vlade je da ispunimo sve uslove i postignemo internu spremnost do 2027. i radit ćemo predano da ga ostvarimo. Ipak, pregovarački proces je dvosmjeran, pa nam je tako za punopravno članstvo potrebna verifikacija, odnosno podrška svih država Evropske unije, što sa aspekta same administracije zna da bude zahtjevno i sporo, ali to je proces na koji ne možemo uticati. Gorčević vjeruje da će na temelju rezultata Crna Gora do kraja belgijskog predsjedavanja Evropskom unijom dobiti pozitivan IBAR. I da će to biti snažan zamajac da još intenzivnije radimo na zaokruživanju reformi koje će voditi privremenom zatvaranju pregovaračkih poglavlja i što je još važnije unapređenju životnog standarda naših građana. Jer u konačnom naš cilj nije formalno članstvo u Evropskoj uniji, već dostizanje kvaliteta života koji imaju razvijene članice Evropske unije. Evropske integracije od krucijalne su važnosti za Crnu Goru i njenu budućnost, ističe poslanik Hrvatske građanske inicijative Adrian Vuksanović za gradski portal. Raduje ga, kaže, što taj put podržava većina građana. Svjedoci smo da u posljednjih nekoliko mjeseci sa tog formalnog pravnog aspekta smo uradili puno u smislu izglasavanja određenih funkcija i odblokiranja pojedinih institucija. S druge strane, vidimo i da se suočavamo sa raznim problemima koji mogu nas usporiti ili, što ne bih želio, zaustaviti tu dinamiku. Vuksanović ističe da kao društvo istinski moramo biti posvećeni evropskim vrijednostima u koje spadaju i dobra regionalna saradnja i suočavanje sa prošlošću. Kako vrijeme bude odmicalo, odnosno kako proces se bude dinamizirao, tako će se i mnoge stvari kristalizirati i postajati jasnije, a doći će do izražaja djelovanje svakog pojedinačnog od nas, pa će se uistinu otkriti ko stvarno pripada tom sustavu vrijednosti, a ko ne. Crnoj Gori je mjesto u porodici evropskih naroda, saglasni su Gorčević i Vuksanović. U vremenu izazova i iskušenja, zaključuju, sadašnja generacija političara dužna je da je u tu porodicu i formalno uvede. Nije realno da se izborna reforma u Crnoj Gori sprovede do kraja godine, ocijenila je poslanica građanskog pokreta URA Ana Novaković-Đurović. Ona za Minu navodi da je realnije da se to uradi do kraja mandata aktualne skupštine. Podsjetila je i na problem nezavršenih izbora u Šavniku i najavu DPS-a da neće učestvovati u odboru za izbornu reformu dok se to pitanje ne riješi. DPS je naveo da kažem svoje razloge napuštanja odbora. Što se URA tiče također, mi smo na samom početku formiranja ovog tijela zaista onako sa velikim entuzijazmom i željom da dođe do dogovora ušli u rad odbora. Ono što smo i tada rekli i to i danas podcrtavam, to ne znači da ćemo ako u narednim mjesecima vidimo da nema pomaka ili da parlamentarna većina ne želi suštinski dogovor sa opozicijom na bilo koji način simulirati demokratiju i dogovore. Tako da dosta toga će zavisiti u odnosu na našu poziciju u odboru od sljedećeg sastanka koji je najavljen za sredinu ovog mjeseca. Već smo u sredini, pretpostavljam, nakon praznika. Crna Gora bi trebalo da se vodi sopstvenim i interesima svojih građana i evropskog puta, a ne neke druge države, i ne bi trebalo da koristi određene rezolucije da bi relativizovala druge, poručio je u intervju za Glas Amerike crnogorski ministar pravde Andrej Milović, komentarišući plan parlamentarne većine da usvoji rezoluciju o Jasenovcu. Milović je rekao da podržava rezoluciju o Srebrenici, o kojoj bi Generalna skupština Ujedinjenih nacija trebalo da se izjasni u četvrtak, ali da se Crnogorska
srpska vlada odlučila da ne bude jedan od njenih sponzora i zbog odnosa sa Srbijom. Podsjetimo, Milović boravi u posjeti Sjedinjenim Američkim Državama, gdje se pored ostalih sastao sa zvaničnicima Sekretarijata za pravosuđe i Federalnog istražnog biroa. Predsjednica Skupštine glavnog grada Jelena Borovinić-Bojović očekuje da se sjednica gradskog parlamenta nastavi 27. maja sa fokusom na interes građana i građanki Podgorice. Za dan kaže da tog dana očekuje usvajanje bitnih odluka za građane. Sve druge teme su važne, ali je interes građana na prvom mjestu. Svako od nas predstavlja po 5000 građana i moramo u fokusu imati njihove interese, pa tek onda lične. Sve dok tako ne budemo funkcionisali, ni u čemu se nećemo razlikovati od prethodnika. Navela je ona i dodala da će u slučaju da 27. maja sjednica ne bude nastavljena postupiti u skladu sa poslovnikom, poštujući pravne procedure i okvire. Borovinić-Bojović tvrdi da u Podgorici nema krize vlasti i da ne vjeruje da nekom od njenih aktera odgovaraju prijevremeni izbori koji bi, poručuje, na neki način bili izdaja građana. Radio televizija Podgorica, prema podacima Crnogorskog telekoma, najgledaniji je lokalni javni emiter u aprilu, saopštilo je rukovodstvo Naše kuće. Osim rasta gledanosti, pozitivni rezultati bilježe se, kako dodaju, i u komercijalnom dijelu. Uredništvo Gradske od septembra najavljuje novu programsku šemu i više raznovrsnog sadržaja. Iako su na društvenim mrežama i pojedinim privatnim medijima u kontinuitetu postojali pritisci da gradsku radioteleviziju Podgorica treba ugasiti, zaposleni i menadžment u lokalnom javnom emiteru su se trudili da je približe građanima Podgorice i Crne Gore, ističe direktor Vladimir Otašević. Bio je čak slučaj i da član savjeta radiotelevizije Podgorica pominje gašenje televizije. Naravno, mi smo naknadno utvrđeno da je taj član savjet poslovno vezan za privatnu televiziju našeg konkurenta, što je konflikt interesa u suštini. Tako da su to sve neke situacije koje smo imali u prethodnom periodu, a koje su kako spolja i iznutra imale reperkusiju na rad, naravno, radio televizije Podgorice. Napori zaposlenih i menadžmenta, naglašava Otašević, rezultirali su povećanjem gledanosti, pa je gradska radiotelevizija u aprilu, prema podacima Crnogorskog telekoma, bila najgledaniji lokalni javni emiter. Pozitivni rezultati zabilježeni su i u komercijalnom dijelu. Također imamo i situaciju da smo u prethodnom periodu preduzeli nekoliko različitih aktivnosti koje su rezultirale da komercijalni prihodi u periodu posljednja tri mjeseca u odnosu na prethodnu godinu porastu čak 110,4%, što je zaista jedan odličan pokazatelj našeg rada. Gradska radiotelevizija će i u narednom periodu nastaviti sa unaprijeđenjem kompletne ponude, pa su od danas u čast Dana nezavisnosti uvedene i određene novine, istakao je zamjenik glavnog i odgovornog urednika Nemanja Lacman. Gradski portal je redizajniran, pa je, kako ističe Lacman, svim čitaocima na raspolaganju više video i drugog sadržaja, te pravovremene i istinite informacije. Ono čime mogu da se pohvalim jesu novine koje nas očekuju u vizualnom identitetu naše televizije. Ne bih da otkrivam previše, htio bih da prepustim našim gledaocima da provjere o čemu je riječ, odnosno da vide u našem informativnom programu šta se to promijenilo. Također, sa ovog mjesta mogu da najavim i određeno širenje gradske televizije. O čemu je tačno riječ, sada ne mogu da dam više detalja, ali mogu da kažem da je u pitanju obogaćivanje našeg programskog sadržaja koji će doprinijeti boljitku ne samo na nivou Podgorice, već i na nivou čitave Crne Gore. Nova programska šema uslijedit će od septembra, kaže Lacman, i dodaje da je poseban fokus stavljen na dječji program, ali i emisije iz svih sfera društva. Određene novine su, dodaje, već uvedene. Osim referata koji se emituje svakog ponedjeljka od 21:15 na gradskoj televiziji, imamo još tri emisije s kojima se možemo pohvaliti, koje su obukle novo ruho. U pitanju je ekonomska emisija Epicentar, koja ide srijedom naveče, gdje se bavimo svim ekonomskim pitanjima koja ovako i zabrinjavaju i opterećuju građane u Crnoj Gori. Zatim četvrtkom imamo jednu kulturnu emisiju Artizam i onda ostajemo za subotu od 20 sati. Imamo novu emisiju Iz drugog ugla, gdje to je emisija zabavnog karaktera, gdje donosimo neke sadržaje, to jest obogatili smo sadržaje iz te zabavne rubrike gdje pričamo sa javnim funkcionerima o njihovom životu, odrastanju i djetinjstvu.
Ovo je samo dio novina Gradske radiotelevizije, navodi Lacman i poručuje da će od septembra uslijediti cijeli spektar novog sadržaja. Institut za javno zdravlje Crne Gore registrovao je danas prvi slučaj obolijevanja od morbila u Podgorici. Obolijevanje je registrovano kod djeteta uzrasta 2,5 godine koje pohađa javnu predškolsku ustanovu Ljubica Popović i koje nije bilo vakcinisano ni jednom dozom MMR vakcine. Prema do sada dostupnim informacijama, ovaj slučaj obolijevanja nije epidemiološki povezan sa prethodno registrovanim slučajevima u Crnoj Gori. Također, za sada ne postoji podatak o putovanju djeteta van Crne Gore u periodu do maksimalne inkubacije. Istraživanje se nastavlja radi prikupljanja dodatnih relevantnih informacija u cilju otkrivanja izvora infekcije i smanjenja rizika od pojave novih slučajeva, navodi se u saopštenju Instituta za javno zdravlje. Milenko Lajinović prvi je crnogorski stomatolog i oralni hirurg. Kao dječak liječio je pacijente u tada jedinoj ambulanti u Podgorici, današnjoj Kuslevovoj kući. Iako ima 95 godina, i dalje se bavi naukom i, kako kaže, istražuje stomatologiju. Sa samo 11 godina Milenko Lajinović počeo je da se bavi zubarskim poslom. Zanat je počeo da uči od Makedonca Rista Kusleva, koji je bio prvi stomatolog u Podgorici. On je već bio obolio dosta, obolio bi od bubrega. A onda se radilo ne kao danas, nego je bila nožna mašina, nije bilo ne električne. I to je bilo vrlo naporno nogom pokretati mašinu i ustima gledati i raditi. I svaki dan sve više on je bio malo iznemogao. Tako da sam ja onda okretao mašinu nogom, a on radio. Međutim, brzo je se obolio od uremije i nije mogao više da radi i to je bilo 1943. septembra mjeseca, 1943. godine umro je. Nakon Kuslevove smrti počeo je samostalni posao, gubitak majke i sestre, bombardovanje Podgorice, kao i težak život tokom rata obilježili su mu mladost. Uprkos nemaštini, rad nije naplaćivao. Ali ne za naplatu, nego što se kaže, ono da se preživi. Uvijek sam na mjesto novca naplaćivao to da donesu parče hljeba, da donesu suhomesne proizvoda sa sela i tako. I tako sam nekako izdržao i taj dio rata. Nakon rata završio je stomatološku srednju školu, a kasnije i stomatološki fakultet. Pošao sam u Zagreb 1948. godine. To je bio stomatološki odsek pri medicinskom fakultetu. Onda su na sali dolazili ispiti, polaganje. Ja sam bio stipendista i morao sam da izvještavam svake godine šta sam položio. I dobijem stipendiju, mi je mora reći bila dobra. I zadovoljan sam bio. Davne 1972. izabran je za predsjednika stomatologa Jugoslavije, dodaje da je na to najviše ponosan. Uprkos činjenici da se ovim poslom ne bavi više od 15 godina, ljubav se ne smanjuje. Kako kaže, i dalje u njemu boravi duh istraživača i svakoga dana unaprijeđuje svoje znanje. Dodaje da će tako biti sve dok mu srce u grudima bude kucalo. U nastavku vijesti sa međunarodne scene. U Iranu organizovani obredi uoči predstojeće sahrane predsjednika Ebrahima Raisija. Francuska i Belgija podržale zahtjev za izdavanje naloga za hapšenje lidera Izraela i Hamasa, dok predsjednik SAD-a Joseph Biden navodi da stoji uz Izrael i da ono što se dešava u Gazi nije genocid. Ranjeni slovački premijer Robert Fico je bolje, navode iz bolnice. Širom Irana organizovani su obredi uoči sahrana iranskog predsjednika Ebrahima Raisija, šefa diplomatije i još nekoliko poginulih u padu helikoptera, javlja BBC. Prva ceremonija je u Tabrizu na sjeverozapadu zemlje, gdje se u nedjelju dogodila nesreća. U Iranu je petodnevna žalost, dok hiljade građana oplakuju smrt predsjednika Raisija. Očekuje se da će on biti sahranjen u rodnom mjestu Mašhadu u četvrtak.
Francuska i Belgija saopštile su da podržavaju zahtjev glavnog tužioca Međunarodnog krivičnog suda za izdavanje naloga za hapšenje lidera Izraela i Hamasa. Glavni tužilac Karim Khan optužio je izraelskog premijera Benjamina Netanjahua, ministra odbrane Joava Galanta i tri lidera Hamasa za ratne zločine i zločine protiv čovječnosti u pojasu Gaze i u Izraelu. Netanjahu i drugi izraelski lideri oštro su reagovali na taj potez i nazvali ga sramotnim i antisemitskim. Predsjednik SAD-a Joseph Biden izjavio je da, suprotno optužbama protiv Izraela u Međunarodnom sudu pravde, ono što se dešava u pojasu Gaze nije genocid, te da stoji uz Izrael. Mi želimo da Hamas bude poražen i radimo sa Izraelom da bi se to desilo. Ja ću uvijek osigurati da Izrael ima sve što mu je potrebno da se brani protiv Hamasa i svih svojih neprijatelja. Biden je također rekao da radi na jačanju humanitarne pomoći za palestinske civile u Gazi, ali i naglasio da je kriza posljedica onoga što radi Hamas, prenijeli su izraelski mediji. Univerzitetska bolnica u Banskoj Bistrici saopštila je da je ranjeni premijer Slovačke Robert Fico bolje. Klinički se popravlja, komunicira, inflamatorni parametri se polako smanjuju. Premijer ostaje pod našom brigom, navode iz bolnice. Podsjetimo, premijer Fico pogođen je iz vatrenog oružja u gradu Handlovi nakon što je prišao okupljenim građanima. Napadač je odmah uhapšen. Za kraj dnevnika kultura. Izložba Život na Crnogorskom dvoru, koju Narodni muzej Crne Gore organizuje sa javnom ustanovom Muzeji i galerije Podgorice, otvorena je u Modernoj galeriji u Podgorici do 1. septembra. Izložba daje uvid u život dinastije Petrović-Njegoš, jedne od najznačajnijih u crnogorskoj istoriji. Ovako se krajem 19. i početkom 20. vijeka oblačilo, živjelo, ratovalo. Predmeti su zapisi kako su živjeli članovi porodice Petrović-Njegoš na Cetinju kao političkom i diplomatskom centru Crne Gore. Crna Gora nije bila materijalno siromašna, da nije imala samo ratove i da nije bilo u konstantnoj borbi za opstanak, već da je i pored toga imao jedan dio, iako mali dio stanovništva, luksuzan život koji može da se uporedi sa nekim evropskim sredinama. Možemo da vidimo svakodnevne stvari, od escajga do odjeće, pa čak i do bajki koje su čitali kralj i kraljica svojoj djeci i unucima. Iako jedna od najznačajnijih porodica u crnogorskoj istoriji, i Petrovići su kao svi imali trenutke obične svakodnevnice, ispunjene dokolicom, kaže kustos. Hobi je u tom periodu bila novina crnogorskog društva. Prije toga, kao što i znate, većina života Crnogoraca i Crnogorki je bila posvećena bilo ratu, bilo proizvodnji hrane. Najpoznatiji svakako hobi je bio hobi princeze Ksenije, bavljenje fotografijom. Zatim drugi koji se bavio umjetnošću je srednji sin kralje kraljice princ Mirko, koji je komponovao muziku. Sami kralj Nikola se bavio pisanjem, a ostali su se bavili bilo lovom, bilo kuglanjem, bilijarom i sličnim igrama. Taj hobi kao društveni fenomen je uz pomoć Petrovića dospio u Crnoj Gori u 19. i 20. vijeku. Izložbom se želio približiti način života na Crnogorskom dvoru, a posjetioci će moći do 1. septembra, makar na kratko, da dožive čari prošlosti. Pratili ste drugi dnevnik. U ime ekipe koja je realizovala ovu informativnu emisiju, želim vam laku noć.